Na predlog Komisije za odlikovanja i druga društvena priznanja, Skupština opštine Raška je donela odluku da se povodom 17. septembra, Dana opštine, zvanje počasnog građanina dodeli Milisavu Galjku, specijalisti medicine rada za dugogodišnji stručni, odgovorni i požrtvovani rad u Domu zdravlja. Raška povelja biće dodeljena kompaniji Planinsko blago za izuzetan doprinos razvoju i promociji opštine. Zahvalnice opštine Raška na svečanoj sednici koja će u nedelju biti održana na Kopaoniku biće uručene Predragu Dudiću, reprezentativcu i višegodišnjem prvaku Srbije u paraglajdingu, profesoru Dragutinu Maslovariću, Marku Marinkoviću, predsjedniku mesnog udruženja penzionera Baljevca, Mariji Mišević, službeniku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije i Radanu Anisijeviću, vlasniku ugostiteljskog kompleksa Semeteška bajka. Novčane nagrade u iznosu 50.000 dinara dodeljene su učenicima Jovanu Čigurskom, Mihajlu Arsoviću i studentu Janku Pašajliću za osvojene nagrade na republičkim takmičenjima. Ne sporeći činjenicu da je dr. Milisav Galjak svojim dosadašnjim radom kako u Domu zdravlja, tako i angažovanjem na svim drugim društvenim poljima zaslužio opštinsko priznanje, povela se polemika da li građanin opštine Raška može biti i počasni građanin ili da baš istaknuti građani opštine Raška trebaju biti i počasni. Dilema nije rešena, a odluka je doneta i dr. Milisav Galjak će od 17. septembra biti počasni građanin opštine Raška. Postavljeno je i pitanje zbog čega posle 30 i više godina postojanja i rada Nacionalnog parka Kopaonik, koji raspolaže zaštićenim resursima i jedno od najvažnijih preduzeća u opštini, nije nikada predloženo za neko priznanje. Na danas održanoj sednici Skupštine opštine Raška usvojena je odluka o izvršenju budžeta za period januar-jul tekuće godine. U prvih šest meseci prihodi opštine Raška ostvareni su sa 80% u odnosu na plan, odnosno prihodi su 464.230.704 dinara, dok su rashodi 63%, odnosno 395.915.662 dinara. Računica kaže da je suficit budžeta opštine Raška za prvih šest meseci ove godine 68.315.042 dinara. Iako su cifre za pohvalu, opozicija je kritikovala ovaj izveštaj smatrajući da je suficit morao biti uložen u razvojne projekte koji su ostvareni po njihovom mišljenju u vrlo malom procentu. Na ovu opasku izvestilac je pojasnio da se kapitalne investicije ne troše u jednakim procentima mesečno ili kvartalno i da će do kraja ove godine i ova stavka biti izbalansirana. Odbornici su danas usvojili i predloge odluka o izmenama i dopunama odluke o uslovima za držanje i zaštitu domaćih i egzotičnih životinja, odluke o lokaciji za deponovanje građevinskog otpada, odluke o postavljanju manjih motnačih objekata privremenog karaktera, odluke o oglašavanju, o radnom vremenu ugostiteljskih, trgovinskih i zanatskih objekata i o merama za zaštitu od buke na teritoriji opštine Raška. Cilj svih ovih izmjena i dopuna jeste povećanje na zakonom dozvoljeni maksimalni nivo zaprećenih kazni i stvaranje uslova da se, kao i kod prekršajnih kazni u saobraćaju, uplatom polovine kazne u roku od 8 dana izbegnu prekršajni postupci koji su često dugotrajni, a ponekad i neuspešni. Naš sugrađanin Miroslav Pavlović poklonio je deo svoje nepokretnosti opštine Raška za izgradnju dečijeg igrališta u Supnju, pa je u skladu sa tim ugovorom opština pribavila, a skupština potvrdila svojinu na toj parceli. Bez diskusije i jednoglasno usvojen je izveštaj o ostvarivanju plana rada za 2016-2017 i plana rada za 2017-2018 godinu predškolske ustanove Veselo detinjstvo. Usvojen je i akcioni plan Komisije za unapređenje rodne ravnopravnosti za period 2017-2020. Godina. Ciljevi su unapređenje položaja i zdravlja žena. Odbornici su glasali da se sa društvenim preduzećem 21. oktobar iz Kragujevca sačini vansudsko poravnanje kojim će se obaveza izgradnje 160 metara kvadratnih smeštajnog prostora na Kopaoniku u objektu koji posle 10 godina nije završen biti zamenjen uplatom 177.800 evra kolika je bila i procena veštaka. Gradski bazen u Raški prenet je na korišćenje i upravljanje sportskom centru Raška, a za direktora javno-komunalnog preduzeća Putevi Raška izabran je dosadašnji VD Darko Milićević, diplomirani inženjer iz Raške. Kraj sednice obeležen je zanimljivim odborničkim pitanjem, bolje reći apelom odbornika Dragana Karovića za očuvanje resursa na području turističkog centra Kopaonik. U posljednje vreme on je po njegovim rečima ozbiljno napadnut nelegalnom gradnjom.
Ovo pitanje postavljeno je lokalnoj samoupravi, ali i vladi Republike Srbije, koja je u krajnjoj instanci odgovorna za gradnju u zaštićenim područjima.